Poštovani građani, zašto Beopalančani i ostali građani Srbije ne trebaju da glasaju za Aleksandra Vučića? Moramo da priznamo da je Aleksandar Vučić izuzetno dobar govornik, on se stalno pojavljuje na televiziji, govori nam uradili smo ovo, uradili smo ono, bit će nam bolje za 2 godine, borimo se protiv kriminala, stalno pominje neka hapšenja, a nikad ne govori o tome kakvi su ljudi koji čine njegovu stranku. Da podsjetimo građane, prošle godine su na teritoriji opštine Bela Palanka poništeni lokalni izbori koji su sprovedeni u aprilu zbog neregularnosti. Tadašnji SDS na čelu sa Goranom Miljkovićem na tim izborima osvojio je 14 mandata od ukupnih 29 i odmah nakon obaranja izbora postigao je dogovor sa Aleksandrom Vučićem, obećavši mu 70% na teritoriji opštine Bela Palanka. Nakon izbora on je prešao u Srpsku naprednu stranku sa celim odborom SDS-a i u septembru su oni ostvarili obećani rezultat na svoj uobičajan način, kupovinom glasova, pritiskom na birače, lažnim obećanjima, ali da stvar bude još gore, u tom im je pomogao i vrh Srpske napredne stranke, koji je u Belu Palanku poslao 15 Lade Nive bez registarskih tablica i 10 blindiranih auta i ti ljudi su direktno uticali i vršili kontrolu celog toka izbora. Jedino mi srpski radikali ostali smo dosledni svojoj politici, u stopu pratimo svog lidera, doktora Vojislava Šešelja, koji je svojom borbom u Haškom tribunalu pokazao da je spreman da se žrtvuje za svoj narod. Jedino vas mi nismo lagali, nismo vam davali lažna obećanja, jedino se mi zalažemo istinski za integraciju sa Rusijom. Zato vas pozivam, građani, da 2. aprila izađete na izbore i date podršku doktoru Vojislavu Šešelju, jer je on jedini čovek koji može da kontroliše vladu Aleksandra Vučića.